U javnom preduzeću Toplana Stara Pazova u toku su pripreme za predstojeću grejnu sezonu, što znači da se radi remont kotlarnica. Radovi su počeli polovinom jula i polako se privode kraju. Mi trenutno radimo remont na naše sve četiri kotlarnice. To su kotlarnica prvi centralni blok u Staroj Pazovi, kotlarnica park u Staroj Pazovi, kotlarnica u ulici Branka Radičevića i kotlarnica u naselju Banovci Dunav. Ukupno instalisana snaga svih kotlarnica je 18,5 megavata toplotne snage. Ovo preduzeće snabdeva toplotnom energijom preko 110.000 kvadrata poslovnog i stambenog prostora. Prošle sezone je grejanje funkcionisalo bez problema s obzirom na to da je zima bila jedna od najhladnijih u prethodnih 10 godina, ističe direktor Vukašinović, ali uvidevši određene nedostatke sistema, ovom prilikom prvi put nakon 2 godine postojanja preduzeća rade detaljnu rekonstrukciju i pripremu. Ove godine smo za to imali predodređeno, odredili smo našim planom poslovanja 4 miliona dinara sa PDV-om i taj tender je završen, radovi su pri kraju i biće realizovani do sredine septembra. Svi naši kotlovi su ovoga puta detaljno pregledani, očišćeni i sa velikom pouzdanošću krećemo u sljedeću grejnu sezonu. Skupština opštine Stara Pazova je Toplani poverila i poslove održavanja kotlarnica u školama i predškolskim ustanovama. To je negde 17 objekata, odnosno 17 kotlarnica, koje također se sada u letnjem periodu se vrši remont i priprema i remont će također biti završen do sredine septembra i hladne probe će biti završene do kraja septembra, tako da će i sve naše škole i predškolske ustanove biti spremne za predstojeću grejnu sezonu. Tople probe se mogu izvršiti početkom oktobra, a i dalje sve kotlarnice koriste prirodni gas. Kao alternativni vid goriva u slučaju energetske krize uvedeno je lož ulje.